projekat elektronske karte, odnosno neki probni period, trebalo je sa radom da krene od 1. juna, okvirno od 1. juna, međutim još uvijek nije. Kada će sve zaživjeti, kako će izgledati sistem elektronske karte u okviru javnog prevoza, saznaćemo u nastavku od mog sagovornika. Sa nama je ovoga jutra Džemal Lekić, direktor Centra za informacione sisteme. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa, evo, možda je najbolje da krenemo od toga. Svi se vežemo nekako za te datume. Trebalo je da krene taj probni period kada je u pitanju testiranje elektronskih karata. Još uvijek nije. Da li vi imate informaciju kada bi trebalo da krene i šta sve podrazumijeva probni period? Pa, sistem uvođenja elektronske karte se testira već duže od mjesec dana. Međutim, sami test obuhvata nekoliko faza. Prva faza testiranja obuhvatala interno testiranje cjelokupnog sistema, odnosno čitavog seta aplikativnih rješenja koje čine jedinstveni informacioni sistem od kontrolnog centra za sekretarijat za saobraćaj, centara kojima će upravljati prevoznici, aplikacija za vozače, za kontrolore, kao i mobilna aplikacija ClickBus koja će biti dostupna krajnjim korisnicima. Prva faza testiranja također obuhvaćala uspostavljanje opreme i podizanje kontrolnog centra gdje je vršeno testiranje registracije korisnika kao i izdavanja mjesečnih voznih karata. Nakon uspješno završene prve faze testiranja pristupilo se narednoj fazi koja je obuhvatala uspostavljanje uslova za fizičku implementaciju smart post terminala u samim autobusima. Možda sada da kažem ulazim i u detalje, ali može biti interesantno gledaocima da sagledaju obim ovog informacionog sistema i sagledaju koliko se posla kažem iznosi ovih dana. Dakle, prilikom ispitivanja uslova za implementaciju ovih uređaja u autobusima, potrebno je bilo obezbijediti konstantan napon, odnosno povezivanje na stroju autobusima, kao i izgradnju uređaja koji će držati same, izgradnju držača koji će držati te uređaje, obezbijediti stabilnost i funkcionalnost istih. Ispostavilo se da veliki broj različitih autobusa i kombi vozila ima različite oscilacije u samom naponu, pa smo u toku prethodne sedmice riješili taj izazov upotrebom uređaja koji će vršiti regulaciju samog napona, tako da nakon te faze, naredna faza će biti i sama instalacija smart post terminala u autobusima. Kada se to može očekivati? Pa narednih dana se vrši instalacija samih post terminala u autobusima kao i obuka vozača i zaposlenih u preduzećima prevoznika. Ono što je bitno naglasiti jeste da nismo kupili neko gotovo rješenje i samo instalirali kod nas, već ovaj sistem smo radili po takozvanom custom rješenju, što znači da je sistem rađen po mjeri, po našoj mjeri, što opet ima svoje neke specifičnosti, prije svega da je jako bitna ta testna faza koja dodatno služi za prilagođavanje sistema potrebama našim. Kad se završi ta testna faza, da li onda građani mogu konačno očekivati da eto i oni budu krajnji korisnici, da kažemo, te vaše aplikacije, odnosno cjelokupnog tog sistema elektronske karte? Naravno, odmah nakon završetka kompletnog testa građani će moći da koriste elektronsku kartu u punoj mjeri. E sad, kazali ste da je to više faza probnog perioda. Koje će sve benefite građani imati kada, da kažem, dođemo do tog cjelokupnog sistema, dakle kad prođemo sve te etape? Benefiti su brojni. Oni koji su najznačajniji jeste da jedna elektronska karta može da se koristi za sve linije, odnosno za sve prevoznike, bilo da je riječ o jednokratnoj, dnevnoj ili pak mjesečnoj voznoj karti. Jednokratna karta više neće važiti za jednu vožnju, nego će važiti stotinu minuta i građani će moći u toku tog vremenskog trajanja da koriste više linija, odnosno da se voze u više autobusa, a cijena će ostati ista i iznosit će 90 centi. Također, mjesečna karta više neće važiti do zadnjeg dana u kalendarskom mjesecu, već ona moće da se kupi bilo kada i važit će 30 dana. Cijene mjesečnih karata će biti 20 eura za penzionere, 25 eura za đake i studente, dok će cijena zaposlene iznositi 30 eura. Ono što je također novina sa elektronskom kartom jeste da će u ponudi biti i dnevna karta po cijeni od 3 eura, koja će značajna biti za turiste, bilo da su iz inostranstva ili drugih gradova koji posjećuju
glavni grad. Također, najveći benefit će biti mobilna aplikacija ClickBus koja će pružati sve informacije o gradskom saobraćaju na jednoj interaktivnoj mapi. Građani će moći da prate autobuse uživo, moći će da koriste trip planner nalik svim evropskim aplikacijama gdje će samo odrediti početnu i krajnju lokaciju, asistent će sam izračunati rute i dati neko optimalno vrijeme za koje trebaju da stignu. Također, ono što će značajno olakšati posao i vozaču, mjesto da će putem ove aplikacije građani moći unaprijed da kupe kartu i da jednostavno samo validiraju prilazku u autobus. Sad, vi ste kazali sve benefite kada građani da očekuju da će elektronska karta biti spremna za upotrebu. Dakle, cjelokupni taj sistem. Evo sad vidimo, probne faze su u toku, za par dana postavljaju se terminali u autobusima. Dakle, kada će moći da kupe svoju prvu elektronsku kartu? Imate li okvirno datum? Pa, veoma smo zadovoljni kako za sada teče testna faza, nije bilo nekih većih izazova. Ukoliko nastavimo ovim tempom, zasigurno da građani u toku mjeseca jula mogu očekivati upotrebu elektronsku kartu. Međutim, imajući u vidu ranije iskustvo pri uvođenju ovako kompleksnih informacionih sistema, vrlo je nezahvalno vezati se za konkretne datume, ali ono što zasigurno mogu da obećam jeste da će javnost i građani biti blagovremeno obaviješteni o svemu. Sad, hoće li, eto, možda kratko za kraj i to da kažemo, hoće li im biti potrebna neka dodatna edukacija s obzirom na to da je cjelokupni novi sistem? Dakle, na koji način ćete građanima pomoći da savladaju ovu novinu? Pa, naša saradnja sa GIZ-ovom kancelarijom u Crnoj Gori se nastavlja, osim što su nam pomogli da implementiramo ovaj sistem. Evo, mogu premijerno da saopštim za vaše gledaoce da će nam podržati izradu dva video spota. Prvi duži koji će biti edukativnog karaktera i koji će objašnjavati način upotrebe elektronske karte i sve benefite koje ista pruža, i drugi kraći koji će služiti za promociju aplikacije ClickBus. Također, GIZ će da podrži izradu promotivnih materijala, štampu flajera, brošura, postera koji će dodatno da rade na pojašnjenju elektronske karte, koji će uz određeni QR kod da pomognu građanima da jednostavno preuzmu aplikaciju sa svim ovim dodatnim informacijama, a glavni grad će nastaviti da putem medija, društvenih mreža i svih kanala komunikacije radi na podizanju svijesti o upotrebi elektronske vozne karte. Moram vas još i to pitati, dosta je stvari koje su onako moderne, prate tehnologiju. Kako mislite da će se stariji građani snalaziti? Hoće li njima biti potrebno možda dodatne pomoći? Naravno, mi smo u kreiranju svih ovih poruka, kreirali različite poruke i za mlađu kategoriju i za starije građane. Ono što smo željeli da pružimo starijim građanima, to su definitivno benefiti, i stari građani su neko ko je vrlo dobro informisan, ko prati i dešavanja i medije, tako da očekujemo da će se, da kažem, i ove stvari usvojiti. Hvala vam najljepše na izvanrednom vremenu i na svim ovim informacijama. Hvala vam i ugodan dan. Hvala. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, dakle, okvirno neki datum kada bi mogli kupiti svoju prvu elektronsku kartu jeste 1. jul. Međutim, za sada se nećemo vezati za datum jer je u pitanju implementacije, odnosno primjenenog potpuno novog sistema.